U fiskulturnim salama i sportsko-rekreativnom centru 7. juli u toku je sportska zima 2019. U sportskim aktivnostima učestvuju deca svih gradskih osnovnih i srednjih škola. Pitali smo neke od njih zašto u vreme raspusta ponovo dolaze u školu. Pa zato što mi je zanimljivo da se takmičim s drugarima i da vidimo, kako da kažem, ko je bolji. Volim da igram fudbal i da se družim sa drugarima. U sali Mašinsko-elektrotehničke škole danas su žrebom određeni parovi za mali fudbal 3x3. Ovi dečaci i devojčice će se narednih 10 dana takmičiti u tri kategorije, kaže koordinator Sportskog saveza opštine Paraćin Saša Radisavljević. Prva kategorija je najmlađa od 1. do 4. razreda, zatim imamo kategoriju 5. i 6. razred, 7. i 8. i imamo srednjoškolce. U kategoriji srednjoškolaca imamo i dve ekipe devojčica, tako da je ove godine malo i mešovito što se tiče učešća i muškog i ženskog pola. Tokom ove i naredne nedelje mali fudbal 3x3 igraće rekordnih 40 ekipa. Pavle i Mihajlo predstavljaju jednu od njih. Kažu kako već godinama učestvuju u sportskoj zimi i sportskom letu. Zovemo se Vukova petorka i imali smo dobre rezultate. Odlične rezultate smo do sada imali i svaku godinu smo učestvovali u sportskoj zimi. U fudbalu i ja i moj drug smo učestvovali u tenis nogom. Malo dalje odatle, u maloj sali sportsko-rekreativnog centra 7. juli, dečaci i devojčici igraju stoni tenis, a jedna od učesnica ovogodišnje sportske zime je Đurđina Prica, učenica tehnološke škole. Pa sviđa mi se kao sport, onako zabavan i to. Jesi ranije učestvovala na sportskoj zimi? Jesam, prošle godine, isto za stoni tenis. Paraćinski osnovci i srednjoškolci stoni tenis igraju od 1. februara, kaže Dušan Jovičić. Termini su svakog dana od 12 do 14 časova i trajeće sve dok traje zimski raspust, znači do 17. februara. Bukvalno, znači, otprilike po nekim našim planovima planirali smo da se 16. 17. odigraju ta neka finalna dešavanja. Ovogodišnja sportska zima okuplja veliki broj dece koja u brojnim terminima igraju basket, odbojku, mali fudbal, korfbol, šah i stoni tenis. Novina je akcija Ja plivam, a ti, kao i igre na vodi.